U okviru obeležavanja Dana frankofonije, generalni konzulat Rumunije u Vršcu priredio je 2 filmske projekcije namenjene publici u Vojvodini sa ciljem promocije rumunske kulture i umetnosti. Prva projekcija održana je 19. marta u Vršcu, gde je publika imala priliku da pogleda film Morometi 3 u režiji istaknutog umetnika i profesora filma u Rumuniji Stere Gulee. Reč je o značajnom filmskom ostvarenju koje je privuklo veliku pažnju gledalaca. Program je nastavljen 20. marta u Zrenjaninu, gde je prikazan dokumentarni film Nasti, posvećen legendarnom teniseru Iliji Nastaseu. Film donosi priču o njegovim sportskim uspesima, ali i o kompleksnoj ličnosti koja je obeležila istoriju svetskog tenisa. Veče u Zrenjaninu otvorili su ministar savjetnik Generalnog konzulata Rumunije u Vršcu Daniel Bala i vršilac dužnosti direktora Zavoda za kulturu Rumuna u Vojvodini Todor Ursu. Izuzetno mi je drago što već skoro 4 ili mada i 5 godina smo aktivni što se tiče ove manifestacije, frankofonije konkretno. Nam je naravno drago što imamo i jednu lepu saradnju sa Generalnim konsulatom Rumunije u Vršcu. Pored i drugih manifestacija koje ovaj Zavod za kulturu vojvođanskih Rumuna organizuje, naravno i samostalno kao i u saradnji sa Generalnim konzulatom Vršca u Rumuniju, jedna od manifestacija je baš ova frankofonija. S obzirom da je 33 godine od kad je Rumunija postala punopravni član ove organizacije, ovo je već, kao što sam rekao, četvrti put ili 5. put, stvarno ne mogu setim da li, kažem, ovo od kada organizujemo zajedno ovde u Zrenjaninu. Naravno, svaki put se organizuje svake godine i u Vršcu i u Zrenjaninu, mada ove godine u Zrenjaninu će biti prikazan film Nasti. To je jedan dokumentarni film o nekadašnjem svetskom rumunskom teniseru Ilije Nastase. Naravno, ne bi sada govorimo o filmu, nego kažemo, izuzetno mi je drago što imamo lepu saradnju i naravno da ćemo organizovati i sledeće godine i naravno svake godine kad god bude bilo novog materijala i naravno nekih drugih manifestacija koje priliče našem zavodu i našoj zajedničkoj saradnji. I naravno, pored saradnje koje imamo sa Generalnim konzulatom Rumunije u Vršcu, naravno da nam je preča saradnja i sa Kulturnim centrom Zrenjanina, gde isto godišnje imamo nekoliko manifestacija i ovom prilikom bih hteo da im se zahvalim što svake godine nam su tu pored nas i što može zajedno da organizujemo jako lepe stvari. Događaj je okupio brojne predstavnike rumunske zajednice, kulturne radnike i zvaničnike. Projekciji filma su prisustvovali i ljubitelji 7. umetnosti iz Uzdina. Došli smo danas u ime Dom kultura Dojna iz Uzdina sa delegacijom zajedno da učestvujemo na ovom događaju na poziv koji smo dobili od Generalnog konzulata Rumunije u Vršcu i drago mi je što smo i mi deo ove ljude koji promovišu i vode dalje našu tradiciju, našu kulturu i sportsku. Već nekoliko godina mi dolazimo ovde na ovu manifestaciju koja je hvale vredna i vrlo lepo je organizovana već nekoliko godina unazad od strane konzulata Republike Rumunije iz Vršca, koliko sam ja upoznat. I ono što je mene i prijatelje privuklo jeste to što imamo priliku da vidimo neke od rumunskih filmskih ostvarenja svake godine koja su vrlo reprezentativna i zanimljiva. Prethodnih godina smo gledali film Metronom Aleksandru Bleka koji je bio u Kanu i prošle godine je bio interesantan film, ali sam zaboravio nažalost kako se zove. I večeras očekujemo da vidimo tu taj dokumentarac koji je vezan za jednog od heroja rumunskog sporta i to je to. Lepa je organizacija, dobro je posećeno i očekujem prijatno večer. Veliko interesovanje publike još jednom je potvrdilo otvorenost prema rumunskoj kulturi i kinematografiji u Vojvodini, a filmske večeri završene su uz pozitivne utiske i poruke o značaju ovakvih kulturnih susreta.